Prisustvovali smo svečanoj sjednici Senata i promociji profesora emeritusa Univerziteta u Sarajevu. Rektor Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifat Škrijelj, na čast profesora emeritusa Univerziteta u Sarajevu promovirao je sljedeći profesore: doktoricu Lejlu Saračević, doktoricu Melitu Ahić-Đokić, doktora Ismeta Demirđića, doktora Ivu Komšića, doktoricu Milku Maksimović, doktora Enesa Pelidiju, doktora Jusufa Žigu, doktora Nusreta Smajlevića i doktora Zvonimira Tomića. Doktorica Lejla Saračević kazala nam je nešto više o svom naučnom radu. Ta zračenja koja su svugdje u nama, oko nas, u industriji, medicini i svugdje, ta zračenja djeluju na živi svijet, biljke, životinje i čovjeka. I taj djelovanje i efekti na žive organizme, to je suština mog djelovanja. Istaknula je važnost doprinosa nauci promoviranih profesora emeritusa. Ljudi koje danas promoviramo su u svojoj radnoj karijeri i njihove biografije će biti u najkraćem prezentirane danas kroz samo taksativno navedene podatke o njihovom radu u akademskoj zajednici Univerzitetu Sarajevu. U značajnu mjeru dali doprinos razvoju Univerzitetu Sarajevu iz oblasti iz kojih dolaze, dakle prirodno-matematičkih, medicinskih, humanističkih nauka i tako dalje. Ispred rektorske konferencije prisutne je pozdravio profesor dr. Sead Pašić. Zadovoljstvo i čast da vam se mogu obratiti u ovom svečanom trenutku i da vas mogu pozdraviti u ime svih rektora okupljenih u rektorsku konferenciju Bosne i Hercegovine, u ime svih profesora Univerziteta Džemal Biti iz Mostara i naravno u svoje lično ime, te da zaposlenicima i studentima Univerziteta u Sarajevu mogu čestitati 68 godina postojanja i uspješnog rada. O promoviranim profesorima emeritusima su govorili i drugi eminentni gosti ove svečanosti. Sarajevo generira jednu opću sliku u društvu, ima jednu snagu koja može pokrenuti ovo društvo, naravno ne umanjujući vrijednost i značaj svih drugih sveučilišta univerziteta u Bosni i Hercegovini. Danas smo čuli u izlaganju rektora koliko će Univerzitet u Sarajevu u narednom nekom razdoblju dobiti novih asistenata, novih profesora. To govori da je akademska zajednica živa, da se još istina nedovoljno ulaže u akademsku zajednicu i ako ova država ima perspektivu, a ima, ja je vidim tu perspektivu kroz ubrzavanje procesa investiranja u visoko obrazovanje. Radi se o izuzetno kvalitetnim ljudima koji su dali veliki doprinos u svojim naučnim oblastima i gdje zapravo univerzitet i akademska zajednica odaje njima određeno priznanje na ovaj način. Imamo posebnu prigodu danas da promovišemo i profesore emerituse. Oni su dokaz jednog kontinuiteta i snage samog univerziteta u Sarajevu i danas im ukazujemo posebnu čast za sve ono što su proteklih 40 godina svog radnog angažmana na našem univerzitetu učinili i doprinijeli i studentima i našoj državi Bosni i Hercegovini. Napominjemo, održavanje svečane sjednice Senata Univerziteta u Sarajevu i promocije profesora emeritusa jedna je od svečanosti organiziranih povodom 68. godišnjice Univerziteta u Sarajevu.